Kada država stane i u njoj se gotovo ništa značajno ne gradi, tada se i najmanjim stvarima pridaje veliki značaj. Dodjeli lokacijskih uslova za početak gradnje hidroelektrane Dabar prisustvovalo je cijelo rukovodstvo Elektroprivrede Republike Srpske, a u sjedištu HETA predstavljena je studija uticaja ovog objekta na životnu sredinu. Ovaj dokument znači da su ispunjeni urbanističko-tehnički uslovi za izgradnju ovog vrlo važnog energetskog potencijala u istočnoj Hercegovini, znači koji će biti u kompleksu kompletnog, znači gornjih horizonti. Najavivši završetak objekta do 2016. vlada je prošle godine osnovala preduzeće hidroelektrane Dabar i bivšeg ministra Radivoja Bratića imenovala za direktora. Iako još nije urađena ekološka studija i glavni izvođački projekat, u Elektroprivredi smatraju da će objekat biti završen u predviđenom roku. Ja ću odgovoriti i na pitanje, evo, jednostavno da ne bi i molio bih da budemo sa pitanjima, da se ograničimo. Mi u planu i dinamici nismo ništa promijenili. Dakle, prvo, ja moram ovako da budem zaista neposredan. Nije tačno do 2016. Nije, nego početkom 2017. da treba da budem na mreži. Ko ne vjeruje može doći pogledati plan. To, gospodine Vraću, dinamički plan, ako će biti hidrocentrala 2017. na mreži sad 2012. Koliko treba da se vremena da se napravi hidrocentrala? Molim vas, to ćete doći pa ćemo nas dvojica o tome diskutovati. Sve aktivnosti do sada idu prema dinamičkom planu kako je to predviđeno. Znači, urađena je novelacija osnova glavnog projekta, što je bila naša glavna obaveza. Direktor Bratić dobio je novog službenog pasata. U preduzeću HE-Dabar već su zaposleni radnici, ali se nadamo da se oni godinama neće dosađivati sa papirologijom kao njihove kolege sa Trebinjskog aerodroma i da će na terenu biti bar nekih vidljivih rezultata. Dabar je jedna od tri hidroelektrane koje bi trebala da se sagrade u sistemu gornjih horizonata, a prva u nizu investicija vrijedna je 180 miliona maraka.